Istorija crnogorske državnosti počinje u 9. vijeku, kada je pod imenom Duklja, na prostoru užem od današnje Crne Gore, nastala jedna od najstarijih južnoslovenskih država. Prvi vladar o kome postoje pouzdani, ali oskudni istorijski izvori, bio je knez Petar, arhont kneževine Duklje, tada nominalno podređene moćnom vizantijskom carstvu. Do sredine 10. vijeka Dukljanska država bila je formirana i razgraničena od susjednih slovenskih kneževina i Vizantije. Kraj 10. i početak 11. stoljeća u istoriji crnogorske državnosti obilježila je 20-godišnja vladavina dukljanskog kneza Vladimira. Njegovu državu, koja se prostirala između rijeke Bojane i Boke Kotorske, Jadranske obale i gornjeg toka rijeke Morače, 997. godine pokorio je makedonski car Samuilom. Dukljanski vladar je zarobljen i zatočen u Samuilovom dvoru u Prespi. Ali ne zadugo. Kako u ljetopisu navodi pop Dukljanin, u zemlju i kraljevinu svojih otaca, knez Vladimir vratio se kao namjesnik i zet makedonskog cara. Savezništvo makedonskog carstva i Dukljanske države trajalo je do 1016. kada je u Prespi jedan od Samuilovih nasljednika na prevaru ubio Vladimira. Dvije godine kasnije Duklju je osvojila Vizantija. U 30. godina 11. vijeka stabilnost vizantijske vlasti u osvojenoj Dukljanskoj državi podrivaju bune i ustanci pod vođstvom Vladimirovog rođaka, kneza Vojislava. Rodonačelniku prve crnogorske dinastije Vojislavljevića pripadaju zasluge za osamostaljenje Duklje, širenje njenih granica od Drača do Neretve, pripajanje Travunije i Zahumlja, a posebno za nadmoćnu vojničku pobjedu u bici kod Bara 1042. godine, nakon koje je Vizantija faktički priznala nezavisnost Duklje. Njenoj državnoj afirmaciji i teritorijalnom širenju snažan doprinos dao je i sin kneza Vojislava, Mihajlo, prvi južnoslovenski vladar koji je nosio titulu kralja. Tako ga u jednom pismu iz 1078. godine oslovljava i papa Grgur VII. Aktitorski portret u crkvi u Stonu, koji Mihajla prikazuje sa krunom na glavi, svjedoči o uzdizanju Duklje, tada jedne od najmoćnijih država na Balkanu, na stepen kraljevine. Vladarski dar uz državni tron naslijedio je i Mihajlov sin, kralj Bodin. Tokom 20-godišnje vladavine proširio je vlast na Rašku i dio Bosne i osamostalio crkvu u Duklji, uzdižući barsku biskupiju u rang nadbiskupije. Nakon Bodinove smrti početkom 12. vijeka, unutrašnje borbe vladarske porodice oko prijestola destabilizuju Dukljansku kraljevinu
i uzrokuju njeno državno slabljenje i rasulo. Razjedinjena i nemoćna država nije imala snage da se odbrani od osvajačkog pohoda velikog raškog župana Stefana Nemanje, koji je razorio i konačno pokorio Duklju 1185. godine. Sa istorijske pozornice nestala je prva crnogorska dinastija Vojislavljevića i nezavisna kraljevina Duklja, koja će pod vlašću Raške, kasnije Srbije, ostati do 60. godina 14. vijeka. U tom razdoblju naziv Zeta potisnuo je i ime Duklja u istoriju.